došli na virtualnu presicu povodom 5. Velesajma kulture. Jako nam je drago što ste se okupili u ovolikom broju i nadamo se da ćete tijekom ove pres konferencije saznati mnogo bitnih informacija. Na 4 dana Studentski centar posjetit će tako središte europske kulture, to jest Studentski centar preselit ćemo u Europsku uniju. Temeljna ideja ovogodišnjeg Velesajma je da kroz različite vidove stvaralaštva propitujemo negativne i pozitivne stvari Europske unije i Europe. Za vas smo pripremili bogat filmski, likovni, kazališni i glazbeni program. Ulaz na sva događanja je besplatan. O programima ovogodišnjeg Velesajma kulture više će nam reći organizacijski tim festivala. To su redom za kazališni program Silvija Stipanov, likovni program Marta Kiš i Karla Pudar, program Radija SC Irena Čurik, glazbeni program Davorka Begović te Era Krasnići koja će predstaviti dio stranog programa. Također svoj će projekt najaviti i Miran Kurspahić, redatelj predstave Carstvo radosti, čiju ćemo javnu prezentaciju imati prilike vidjeti na festivalu.